Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Najveća akcija u borbi protiv korupcije okončana je hapšenjem 79 osoba, a za još petoro se traga, rekao je danas ministar policije Nebojša Stefanović. Uhapšeni su oštetili budžet za oko 100 miliona evra. Prema njegovim rečima, među izvršenim krivičnim delima su i pranje novca, zloupotreba službenog položaja, primanje i davanje mita, zloupotreba sa javnim nabavkama, a među uhapšenima je i jedan bivši ministar poljoprivrede SM, dva pomoćnika ministara, direktori javnih preduzeća i predsjednici opština. Od nove godine privrednici će finansijske izveštaje morati i moći da podnose samo u elektronskoj formi. Direktor Agencije za privredne registre Zvonko Obradović rekao je za RTS da će to doneti brojne uštede, a bit će i jeftinije za privrednike. Govoreći o broju novoosnovanih preduzeća, Obradović ukazuje da postoje pozitivni pomaci, ali da je potrebno daleko više preduzeća. To je jedan trend koji dobija uzlaznu putanju. U ovoj godini je osnovano 2000 novih preduzeća, dodaje Obradović. I ove kao i prethodnih godina inicijativom Đorđa Radinovića, predsjednika opštine Stara Pazova, lokalna samouprava je finansirala kupovinu paketića za najmlađe građane. Podela paketića vršit će se u utorak 29. i u sredu 30. decembra u prostorijama mesnih zajednica, a paketići su namenjeni za romsku decu na osnovu evidencije i spiskova iz Kancelarije za inkluziju Roma, zatim za decu samohranih roditelja na osnovu evidencije i spiskova Odeljenja za društvene delatnosti i za decu korisnika socijalne pomoći na osnovu evidencije Centra za socijalni rad, odnosno korisnika koji su u datom preseku i momentu formiranja spiskova bili u statusu primaoca socijalne pomoći. Božićnim pesmama Hora Tilija je počeo, a božićnim čestitkama i pesmama u izvođenju svih učesnika završen je sinoć božićni koncert Skude Janko Čmelik iz Stare Pazove. Već tradicionalni program pomenutog društva doneo je pregled aktivnosti i rada svih sekcija. Nastupile su tri dečije folklorne grupe, folklorni ansambl Klasje, Narodni orkestar, Udruženje žena, pevačka grupa Primavera, solo pevači glumci. Ova godina je bila u znaku mnogih aktivnosti, a s obzirom na veliki broj sekcija, svakako najveći uspjeh ovih amatera jeste prvo mjesto pozorišne predstave Ad Infinitum na smotri pozorišne Lovorike, istakao je Zdenko Uhelji, direktor izvršnog odbora društva. A kulturno-umjetničko društvo Mladost iz Nove Pazove za večeras priprema celovečernji dečiji program u kome će nastupiti članovi likovne radionice, recitatorske sekcije, zatim dečiji folklorni ansambl i mlađi dečiji orkestar. Kao specijalni gost programa najavljen je književnik Raša Popov. Program će biti održan u sali Kulturnog centra sa početkom u 19 časova, a ulaz je besplatan. Vreme sutra jutrom hladno i maglovito, tokom dana sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Maksimalna dnevna temperatura u Staroj Pazovi 12 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.